Svi bitni sportski događaji i rezultati sportista Tuzle koji su obilježili sportsku proteklu godinu bit će krunisani tradicionalnom sportskom manifestacijom i izbor sportiste godine grada Tuzla. Pripremne aktivnosti su privedene kraju. Zijad Lugavić, predsjednik izvršnog odbora manifestacije i izbor sportiste godine grada Tuzla. Mi smo se trudili da sačinimo organizacioni i izvršni odbor u najkvalitetnijem sastavu kako bi u toj noći pružili najkvalitetniju moguću prezentaciju samih sportskih rezultata i sportista. Kao što ste vidjeli na današnjoj preskonferenciji, predstavljen je dio aktivnosti koje je urađene. Tu će biti i kulturnog i zabavnog dijela. Napravit ćemo jedan korak naprijed i dignuti ljestvicu u odnosu na ono što je do sada bilo i siguran sam da će svi prisutni, ali i oni pored malih ekrana u potpunosti uživati i biti sa nama te noći. Organizacija manifestacije ovog kalibra ne bi bila moguća bez sponzora, koji su na ovaj način prepoznali značaj i dali vjetar u leđa sportu našeg grada. Sponzor ovogodišnje manifestacije izbora najboljih sportista je Tehnokrat Company Tuzla. Osim ekipe koja je direktno radila svojim radom i trudom na organizaciji ove manifestacije, tu su naravno i sponzori bez kojih se ovakva jedna manifestacija ni u kom slučaju ne bi mogla realizovati. Evo, danas smo bili svjedoci potpisivanja ugovora o sufinansiranju realizacije ove manifestacije sa generalnim sponzorom Tehnograd Company, gdje bih ja iskoristio priliku da se ovoj kompaniji i svim ostalim sponzorima koji su nam pomogli u realizaciji manifestacije uveliko zahvalim na prepoznavanju ovakve manifestacije, a i o njihovoj odluci da budu društveno odgovorni, potpomognu razvoju, ja bih rekao, sporta. Izvršni producenti manifestacije su Narodno pozorište i javna ustanova Centar za kulturu Tuzla. Mirza Ćatibušić, direktor Narodnog pozorišta Tuzla. Naš zadatak je bio da na neki način pripremimo sve ono što će ljudi koji posjete manifestaciju imati priliku da vide sa scene. Dakle, glumci Narodnog pozorišta Tuzla i Dins Hadžić kao pozorišni kompozitor učestvovat će kao voditelji i izvođači na samoj manifestaciji. I evo, iza nas je jedan vrijedan rad i trud, sve je spremno i želim pozvati sve one koji nas gledaju da posjete manifestaciju. Ovogodišnja manifestacija održat će se u utorak 26. februara u prostorijama Narodnog pozorišta Tuzla sa početkom od 19:30. Direktan prijenos manifestacije moći ćete pratiti u programu Radio Televizije 7.